Zbog nezadovoljstva radom rukovodstva Džudo Saveza Republike Srpske danas je održana vanredna sjednica Saveza na kojoj je izabrano novo rukovodstvo. Na čelu Saveza je Živko Milijaš. Danas smo izabrali predsjednika Džudo Saveza, potpredsjednika Džudo Saveza. Danas smo promijenili članove upravnog odbora, a sve po statutu, znači njih 13 koje je bilo po statutu. Izabrali smo nadzorni odbor koji prethodni rukovodioci Saveza nisu izabrali na svojoj skupštini. Izabrali smo sportsku arbitražu, također veoma jedna važna uloga u našem Savezu. Za potpredsjednika je izabran Jasenko Delić, a za generalnog sekretara Dejan Ćup. Podršku novom rukovodstvu pružio je i svjetski šampion Nemanja Majdov. Prvi osnovni cilj nam je naravno da Savez konačno počne da radi po zakonu i da radi u interesu njihovih takmičara, to jest naših takmičara. Nakon toga pokušat ćemo da stavimo u red, što bi rekli, sve naše komisije, znači takmičarske komisije, sudijske komisije. Također cilj nam je da u Savez osvježimo, znači, rad u smislu tehnoloških nekih dostignuća. Naš Savez ne posjeduje neke tehnička rješenja za koje su potrebna u stvari da se takmičenja odvijaju na najviše mogućem nivou. Ovaj saziv će to pokušati da obezvijedi i da samim tim unaprijedimo naše takmičenja, suđenja i uopšte da na kraju iz toga profitiraju naši takmičari. Cilj je da ostavimo to našoj djeci, da uložimo u budućnost, da imamo sutra 10 olimpijaca, jer para se ima, samo treba da se ulože u našu djecu. Pošto je dosta bilo, dobio sam dosta i poruka i roditelja i trenera da svi su morali da finansiraju sami sebe. Sramota našeg saveza i generalno svih nas ovde je da naši sportski šampioni moraju da idu da prosaju po ulici, da uzmaju novce, da je borče neki turnir. A to nije njihovo je da treniraju, a cilj saveza i zašto postoji savez je zbog takmičara. Za predsjednika nadzornog odbora izabran je Dalibor Simić, a jednoglasno je usvojen i upravni odbor saveza od 13 članova te sportska arbitraža od 5 članova.